ako je suditi po danas održanom međustranačkom sastanku, onda će naredno zasjedanje Skupštine grada Bijeljine biti izuzetno zanimljivo i uzbudljivo. Na samom početku zapelo je oko termina održavanja sjednice. Prvobitno zakazani termin 26. jun nije odgovarao odbornicima bošnjačke nacionalnosti jer je tog dana Bajram. Dva dana kasnije je Vidovdan, a u utorak odbornici SNSD-a imali su neodložan put. Na kraju uspjeli su se usaglasiti da se sjednica ipak održi u utorak 27. juna. U međuvremenu smo završili javnu raspravu, znači dobili smo sve potrebne saglasnosti od Ministarstva financija i dobili smo saglasnost na okvirni budžet, odnosno na okvirni rebalans. Kao što znate, na jednoj od prethodnih sjednica smo donijeli odluku o kreditnom zaduženju negdje oko 4 miliona i 600 hiljada konvertibilnih maraka i za taj iznos smo uvećali budžet i sada ćemo naravno sa ovim rebalansom za 2017. godinu, znači u potpunosti završiti finansijski okvir budžeta za 2017. godinu. Kada je riječ o izmjeni odluke o kreditnom zaduženju, ona se odnosi na kreditna sredstva koja treba da se povuku za završetak radova na izgradnji centra za socijalni rad. Jer umjesto milion maraka neophodna sredstva koja će biti povučena iz ovog kredita su u iznosu od oko 750 hiljada maraka. Mi smo na jednoj od prethodnih sjednica donijeli odluku o kreditnom zaduženju u iznosu od milion konvertibilnih maraka i na to smo dobili saglasnost resornog ministarstva. Taj milion maraka je planiran, znači, da ide u izgradnju centra za socijalni rad. U međuvremenu, znači, završena je projektna dokumentacija i za realizaciju ovog projekta, kada je u pitanju Centar za socijalni rad, je neophodno negdje oko 750 hiljada konvertibilnih maraka i mi ćemo morati, bez obzira što smo dobili saglasnost na milion, znači izmijeniti tu odluku, znači i uskladiti je sa iznosom sredstava koji je potreban za završetak Centra za socijalni rad. Na Facebook profilu predsjednika kluba odbornika SNSD-a Nedeljka Ćorića izašla je inicijativa o opozivu gradonačelnika, pa su se odbornici i pozicije interesovali koliko je ovo ozbiljno, na šta je Ćorić samo zagonetno se nasmijao i nije odgovorio. Pored ovih tačaka, odbornici će raspravljati i o komunalnim taksama, izvještaju nadzornog odbora grada Bijeljine, te izvještajima o poslovanju za prošlu godinu vodovoda i kanalizacije gradske toplane, te realizaciji proljetne sjetve i radu zimske službe.